Kada govorimo o lokalnim politikama, pričamo o širokom spektru stvari koje su vidljive i koje utiču na građane i privredu u jednoj lokalnoj samoupravi, u domenu kulture, sporta, privrede, lokalnog razvoja i infrastrukture, ali i ulaganje i održavanje puteva, ulica, vodovoda, objašnjava Milena Radomirović iz Stalne konferencije gradova i opština. Građani uključivanjem u donošenje javnih politika mogu u nekim slučajevima da utiču vrlo konkretno na najbliže svoje životno okruženje i na uslove u kojima će ostvarivati svoja prava na neke lokalne usluge, upisivanje decu u predškolske ustanove, broj tih ustanova, način uređivanja lokalnih javnih površina, šta će to biti neki krupniji prioriteti ili neka sitnija prioritizacija projekata, opet zavisi od toga kako je konsultativni proces postavljen i šta su inicijative samih građana. Milena Radomirović je ujedno i menadžerka EU projekta Exchange 5. Reč je o programu koji predstavlja kontinuiranu podršku Evropske unije lokalnim samoupravama od 2004. godine. U velikoj meri doprineo je unapređenju kreiranja javnih politika na lokalnom nivou kroz podršku strateškom planiranju. I upravo na lokalnom nivou građani ne sede skrštenih ruku. Ovo je primjer iz naše sredine. Već 16 godina iz budžeta grada Pirota finansira se lokalni plan akcije za decu, u čiju realizaciju su uključeni pojedinci, institucije, nevladin sektor koji se direktno ili indirektno bave decom. Takva praksa biće nastavljena. Od 2006. do sada smo dva puta ažurirali lokalni plan akcije za decu, 2013. i prošle godine najnovi akcijni plan, naravno uz učešće građana institucije kao što je urađen i prvi, a u budžetu za 2020. godinu smo odvojili negde oko 8,5 miliona dinara i kroz javni konkurs pozivamo sve institucije koje se bave decom, sve nevladine organizacije da predlažu svoje projekte čiji je cilj unapređenje položaja deteta i naravno da ti projekti moraju da budu u skladu sa ciljevima koji promovišemo za tu godinu i globalno u skladu sa ciljevima koji su zacrtani u akcionom planu za 2019. do 2025. godine. Mi smo sa radošćom 2004. godine na poziv UNICEF-a krenuli u izradu prvog akcionog plana za decu i kao što vidite, rešeni smo da istrajemo na tome da lokalni plan akcije za decu u Pirotu živi i da izdvojamo novac za realizaciju tih projekata. Pozivam sve druge lokalne samouprave u Srbiji da krenu tim putem jer nema ničeg važnijeg nego da stvorimo bolju budućnost za decu. Lokalna samouprava ima obavezu da za određena pitanja organizuje javnu raspravu. S druge strane, i građani mogu da najmanje njih 100 sa pravom potpisa, biračkim pravom, da pokrenu, iniciraju zapravo sprovođenje javne rasprave po opet bilo kom pitanju i to su sve mehanizmi koje građani treba da koriste. Ono što je sada, da kažemo, možda novina, naravno neke lokalne samouprave su to praktikovale, jeste koncept kontinuiranih konsultacija. Ti konsultativni procesi nisu precizno određeni, oni se mogu realizovati putem najrazličitijih anketa, korišćenjem lokalnog medijskog prostora, novina, televizija, internet, prezentacija lokalnih samouprava, zatim aktiviranjem same lokalne administracije da posećuje neke socijalno ugroženije grupe, mesne zajednice, što je posebno značajno u razuđenijim ruralnim opštinama. Dakle, to su procesi koji bi trebalo da se tokom cele godine dešavaju u različitim sektorskim politikama. Javne rasprave su opet negde na kraju tih konsultativnih procesa, to je veoma važno da razumeju i sami građani. U poslednje dve godine neki gradovi i opštine dobili su i nagrade za dobru upravu. Ruma za transparentnost i efikasnost, Užice za uključivanje i konsultovanje građana u procesu raspodele lokalnog budžeta, proces kreiranja javnih politika i učešće građana deo su reforme javne uprave koja se u Srbiji sprovodi uz podršku Evropske unije. Ukupan iznos programa Exchange do sada je iznosio više od 33 miliona evra.